سبيل الدموع سبيل مريح تنهد. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله. أصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال جل وعلا في كتابه الكريم بعد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد. زيستا sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Neka njemu uzvišeno hvala na svim blagodatima s kojima nas počasti. Neka mu neizmjena hvala na blagodati Kur'ana Kerima koji je uputa bogobojaznim i onima koji razume imaju. Neka potpuni Allahu dželle ve ala mir i spas na njegova miljenika i posljednjeg poslanika učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, njegovu porodicu, drugove ashabe i na sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga braćo, cijenjeni vjernici, mi smo već nekoliko hutbi usmjerili u pravcu kako i na koji način ibadetom se boriti protiv svake vrste iskušenja i protiv svake vrste zla. Danas ćemo spomenuti nešto što je jako lahko na jeziku, ali da čovjek primijeni to u praksu je jako, jako teško. Ali dobar mehanizam za svaku vrstu odbrane od svake vrste zla i svake vrste iskušenja. Zapravo o čemu se radi? Jedne prilike dok je Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma sjedio sa ljudima, ulazili su ljudi tražeći od Abdullah ibn Abbasa da uputi dovu za njih i da zatraži ono što je njima potrebno. Pa ulazi jedan, kaže: o amidžiću Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme, uputi dovu da me Allah počasti evladom. Pa Abdullah ibn Abbas kaže: čini istikfar, traži oprost od gospodara svih svjetova. I čovjek izađe. Međutim, drugi dolazi i kaže: o ibn Abbas, zamoli Allaha subhanahu wa ta'ala da me počasti imetkom. Kaže mu Abdullah ibn Abbas: čini što više istikfar. I tako su ljudi dolazili i on im samo odgovara na njihove različite potrebe. On im kaže samo jedan lijek, a to je da traže oprost od gospodara svih svjetova. Međutim, kada su završili sjelo, jedan od njih kaže: o amidžiću Allahova poslanika, ljudi su dolazili sa različitim potrebama, a samo si im davao jedan odgovor ili jedan lijek. Kaže: pa zar ne učite Allahovu tebareke ve taala knjigu? Zar ste zaboravili kuranske ajete gdje uzvišeni gospodar nebesa i zemlje spominje Nuha alejselam kada se obraća svom narodu i kaže: فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَارًا. Rekao sam im: tražite oprost od gospodara vašeg, jer je on taj koji puno prašta. Koji puno prašta. يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدَرَارًا. I on će vam učiniti nebo da bude naklono vama. Odnosno sve ono što je od beričeta, od kiša i svega drugog, od uputa, bit će usmjereno prema vama. Nisu spomenuti samo oblaci, da će Allah dati obilatu kišu, već jednostavno da će ljudima koji traže istikfar, oprost od gospodara svih svjetova, nebo će im biti naklonjeno. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالِ وَبَنِينَ. I Allah će vam dati ili počastiti i metkom i djecom, sinovima. وَيَجْعَلْ لَكُمْ جنات إداتشي وام أغرمنا إبليكي باشت ويجعل لكم أنهارا إداتشي وام إزوبيلي ريتشنو. فيديم أوفي كروس بار أوفي كورانسكي آيات أي سورة نوح جيوش أوفريم نوح عليه الصلاة والسلام سلودي primjenjivali ovu vrstu zikra, odnosno ovu vrstu traženja oprosta od gospodara svih svjetova,
pa im je Allah dao beričeta. Pa im je Allah dao beričeta da izlaze iz velikih poteškoća, da oni koji žele uspje. Allah subhanahu wa ta'ala im daje uspjeh preko istikvara. Da što više traže istikvar i oprost od gospodara svih svjetova. Oni koji hoće beričet, kako smo vidjeli iz ovih kuranskih ajeta, da će nam biti naklonjeno nebo, da će Allah dati uputu, da će Allah dati beričet, čovjek mora činiti puno istikvar i tražiti oprost od gospodara svih svjetova. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme, onaj kome je bilo oprošteno sve od strane gospodara svih svjetova, on je u toku dana minimalno činio istikvar po 70 puta. Tražio oprost od gospodara svih svjetova po 70 puta. Do 100 puta i više. Poslanik alejhi salatu wasalam. Koliko u toku dana tražimo oprost od gospodara svih svjetova? Da li tražimo oprost od gospodara 70 puta kao što je to činio poslanik sallallahu alejhi wasallam? Kada su nam potrebni imeci, kada nam je potreban izlaz iz neke situacije, kada želimo beričet, uspije na poslu, vidimo ovdje Allah tebareke ve taala kaže i daće وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّتْ. I Allah će vam dati prostrane bašte. Šta to zapravo znači? Mi znamo da je bašta mjesto velikog rada, napora i truda. Da čovjek ulaže veliki rad, veliki trud i napor, da bi iz te bašte izvadio dobre plodove, dobre usjeve. Pa onaj koji želi uspješnost u svom poslu, u bilo kojem poslu, ulazi ovdje u džennat. Svaka vrsta posla s kojom je Allah tebareke ve taala zadovoljen, ona je svojevrsna bašta. I Allah u završnici kaže وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا i daće vam beričet. Odnosno, daće vam u izobilju rijeke. Šta to zapravo znači? Da ono što radimo u baštama, ono što radimo u svojim poslovima ili na svojim poslovima, Allah tebareke ve taala će uvijek to zalijevati beričetom gdje neće da presuši. Kada? Onog momenta kada budemo puno činili istikvar gospodaru svih svjetova. I to treba biti preokupacija u našem životu. Da u toku dana zatražimo oprost, učinimo teubu gospodaru svih svjetova i da to učinimo kao da nam je posljednji dan u našem životu. I da trebamo sresti gospodara svih svjetova. Mi znamo da poslanik alejhi salatu vesselam je živio u tom pravcu da bi svjetlog obraza sreo uzvišenog gospodara svih svjetova. Kako kaže Aisha radijallahu anha. Onako kako je živio poslanik alejhi salatu vesselam, tako je okončao svoj život. Na bolesničkoj posteli, kaže Aisha radijallahu anha, poslanik alejhi salatu vesselam je bio naslonjen svojim leđima na mene. Pa sam čula kako doziva gospodara i kaže: gospodaru moj, oprosti mi, smiluj mi se i pridruži me društvu najuzvišenijeg. I kaže Aisha radijallahu anha, znači neposredno nakon toga, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme se preselio gospodaru svih svjetova. Vidimo da riječi poslanika alejhi salatu ve selam, zadnje riječi Allahova poslanika alejhi salatu ve selam, ili jedna od zadnjih riječi Allahova poslanika alejhi salatu ve selam, jeste da traži milost i oprost od gospodara svih svjetova i da traži društvo koje je najbolje i ono društvo koje je kod najuzvišenijeg, a to jeste kod gospodara svih svjetova. Ala bin Zijade, kažu njegovi savremenici, bili smo u njegovom društvu kada je preselio, pa je plakao na postelji, a mi smo ga upitali: plačeš li zato što ostavljaš dunjaluk? Kaže: ne, tako mi Allaha. Već sav svoj život sam proveo u ibadetu gospodaru svih svjetova, moleći njega uzvišenog da mi olakša istighfar, činjenje ili traženje oprosta od gospodara svih svjetova. Da ga što više zikrim i plačem razmišljajući kako ću okončati svoj život. I dok im on to priča, u jednom vaktu ili odjednom kaže: pomozite mi da uzmem abdest, da obnovim svoj abdest. I kaže: mi smo ga pomogli da uzme abdest. A nakon toga se okrenuo prema kibli, počeo da traži oprost od gospodara svih svjetova, da veliča Allaha subhanahu wa ta'ala, i odjedan put je glava klonula. Odnosno, preselio uzvišenom gospodaru svih svjetova. Pa oni koji žele da im život bude u pravcu, da im gospodar uzme dušu u momentu kada im u potpunosti oprosti sve grijehe, moraju trenirati svoj jezik, moraju trenirati svoja djela, svoj život,
dobar trening, da što više veličaju Allaha subhanahu wa ta'ala i da traže oprost od gospodara svih svjetova. Zašto nam je to bitno? Ja ću samo spomenuti tri situacije ili tri stvari koje dobijamo. Evo spomenuli smo ove kuranske ajete i sa tim ćemo završiti. Ono što je plod istinskog istikvara ili traženja od oprosta od gospodara svih svjetova jeste da onaj koji traži oprost, zagarantovana mu je milost gospodara svih svjetova. Zagarantirana mu je milost gospodara svih svjetova. I uzvišeni gospodar svih svjetova kaže: "Laula tastagfiruna Allaha la'allakum turhamun." Da samo tražite oprost od Allaha, zaista biste bili od onih koji su zaslužili Allahovu milost, oni koji su pomilovani. A šta zapravo znači onaj koji zasluži Allahovu milost? Da ima Allahovu milost. Mi znamo da poslanik sallallahu alejhi ve selleme je objasnio u mnogim svojim govorima šta je to zapravo Allahova milost. Ja ću spomenuti hadis ili dva, samo da bismo bolje razumijeli, ako znamo te hadise, šta zapravo istikvarom postižemo. Kad tražimo oprost od gospodara, tada zadobijamo Allahovu milost. Koliko je ona velika i šta zapravo ona za čovjeka znači. Mi znamo da su naši roditelji najmilostivija stvorenja na zemlji prema nama. I da nema šta roditelj ne bi učinio za svoje dijete. Nema stvari koju ne bi učinio za njega. Samo da djetetu bude dobro. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve selleme jedne prilike dok je sa ashabima gledao ženu koja traga za djetetom i kada je našla svoje dijete, kada ga je pribila u svoje grudi i počela da ga hrani, poslanik sallallahu alejhi ve selleme je upitao ashabe da li bi ova žena bacila svoje dijete u vatru. Kažu: "Ne, Allahov poslaniče." Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Zaista je Allah milostiviji prema svojim robovima nego što su majke ili majka milostivija ili milostivije prema svojoj djeci." Vidite koji je dobitak. Mi znamo da na sudnjemu danu majke, bez obzira koliko god su nas voljele, one će se distancirati od nas. One će se brinuti o svom halu. Isto kao kada se bude približio Isa alejhiselam svojoj majci Marijemi, gdje će se ona distancirati od njega. Govoriti: "Nefsi, nefsi, ja pa ja, o Isa." Distanca između njih dvoje. I to distanca kod onih koje Kur'an spominje. Gdje su naše majke u odnosu na Marijem? Gdje smo mi u odnosu na Isaa? A ima i momenata, bez obzira i na milost roditelja na zemlji, do jedne linije možemo doći sa svojom djecom, sa svojim najmilijim, ali postoji linija koja nas razdvaja. I kada ne možemo biti sa njima, ali imaju onoga koji ih nikad ne ostavlja. Onaj koji u tim momentima kada ih mi ostavimo, kada dođemo do te linije i preko nje ne možemo prijeći, iako bismo željeli, Allah subhanahu wa ta'ala biva sa onima koji puno spominju Allaha i oni koji traže oprost. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam daje do znanja da Allah subhanahu wa ta'ala ima stotinu milosti. Da 99 je zadržao za svoje robove na danu polaganja računa. Za sudnji dan. 99. A jednu milost je samo pustio na zemlji. I ovu milost koju mi imamo jedni prema drugima, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, milost koju imaju džini jedni prema drugima, životinje, divljači, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, da bi divljač ili zvijer bila milostiva prema svom mladunčetu, upravo djeluje preko te Allahove tebareke ve teala milosti. Samo jedan dio Allahove tebareke ve teala milosti. Sve funkcioniše na zemlji. Bez obzira koliko god da je nešto loše, koliko god da je zvijer zvijer, divljač divljač, da je zao čovjek prema svome vladi ili prema nekima, ima milosti. Funkcioniše na osnovu te milosti koje Allah tebareke ve teala dao na zemlji. A zamislimo tih 99, kad nam Allah tebareke ve teala bude dao na sudnjemu danu. Koja je to počast? Kada sa ovom jednom milošću na zemlji ovako i na ovaj način funkcionišemo, tek kako će biti na sudnjem danu kad nam bude dao te položaje.
A ko to može zaslužiti? Samo onaj koji puno traži oprosta od gospodara svih svjetova. Ono što nam je također plod ili rezultat traženja oprosta od gospodara svih svjetova jeste potpuna sigurnost i zaštita od Allahove kazne. Potpuna sigurnost i zaštita od Allahove kazne. Pa on uzvišeni Azza wa Jalla kaže وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. A Allah ih neće kazniti sve dotle dok budu tražili oprost od gospodara svih svjetova. Sve dotle dok budu tražili oprost od gospodara svih svjetova. Gospodar daje do znanja da svaki onaj koji traži oprost siguran je od Allahove kazne. Onaj koji čini istikfar siguran je od Allahove tebareke otala kazne. Pa znamo da se Iblis zakleo gospodaru njegovom veličinom, da će zavoditi čovjeka i navoditi ga na grije sve dotle dok duša bude u njegovom tijelu. Šta kaže gospodar? Kaže, tako mi moje veličine. Sve dotle dok budu moji robovi tražili oprost od mene, ja ću im praštati. Nema kazne. Koliko god da ti zavodiš, a oni nakon toga budu tražili oprost. Allah dželle ve ala ne kaže kazniću ih zbog tvog zavođenja, već sve dotle dok budu tražili oprost, ja ću im opraštati. Milost gospodara svih svjetova. Zato je na nama da bismo sebe zaštitili od svake vrste zla, od svake vrste kazne koju gospodar nebesa i zemlje može poslati stvorenjima. Idealan način da bi se zaštitili od toga jeste istigfar, traženje oprosta od gospodara svih svjetova. I ono što ćemo završiti jeste. Istigfar, kako je došlo u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, gdje kaže onaj koji puno čini istigfar i traži oprost od gospodara svih svjetova, Allah će mu olakšati svaku tegobu. Olakšica u tegobama. Olakšica u mukama. Hadis je vjerodostojan, bilježi imam Muslim u svom sahihu. Allah će olakšati njegove muke. Kakve god da su onome koji čini puno istigfar i traži oprost od gospodara svih svjetova. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u nastavku, nakon što Allah dadne olakšicu u tegobama, daje mu izlaz iz svake situacije. Ne postoji situacija ili čorsokak za kojeg mislimo da je čorsokak, tu smo ušli, nema izlaza. Da Allah te bareke ve taala ne otvori kapije da čovjek izađe iz tog čorsokaka. Kad onog momenta kada puno veliča Allaha subhane i kada traži oprost od gospodara svih svjetova, garant da Allah daje izlaz. I u završnici hadisa, Allah će takvog, nakon tegoba, nakon poteškoća, nakon čorsokaka, dati mu obilnu nagradu i obskrbit će ga odande odakle se i najmanje nada. Zato njega uzvišenog molimo da budemo od onih koji puno spominju uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Njega uzvišenog molimo da nas počasti da što više tražimo oprost od njega uzvišenog. Kako bi nam dao ove počasti koje spomenuli smo, samo neke od počasti koje smo spomenuli u ovim kuransko-sunnetskim učenjima. Njega uzvišenog molimo da nas počasti da budemo istinski promoteri njegove riječi i riječi Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Da budemo od onih koji puno spominju Allaha i puno traže oprosta. Njega uzvišenog molim da nam podari lijep život na dunjaluku i na ahiretu. Njega uzvišenog molim da nas sačuva svake vrste zla, zlih ljudi i zlih bolesti. Njega uzvišenog molimo da nam dadne izlaz iz svake situacije i njega uzvišenog molimo da nas vrati sebi onog momenta kada nam u potpunosti oprosti grijehe i da nas proživi u društvu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, u društvu njegove braće poslanika salavatullahi alejhi ecmaîn, u društvu šehida, dobrih i odabranih njegovih robova. I naša posljednja dova jeste neka hvala Allahu wa qulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.